Ivana Trump, bivša žena nekadašnjeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa, preminula je u 73. godini. Ivana Trump je bila prva žena Donalda Trumpa. Imaju troje dece, Donalda Juniora, Ivanku i Erika Trumpa. Ona se za Donalda Trumpa udala 1977. godine, a razveli su se 1992. Veoma sam tužan što obaveštavam sve one koji su je voleli, kojih ima mnogo, da je Ivana Trump preminula u svom domu u Njujorku, rekao je Trump u postu na svojoj platformi društvenih medija. Bila je divna, lepa i neverovatna žena koja je vodila sjajan i inspirativan život. Njen ponos i radost su bila njeno troje dece, Donald mlađi, Ivanka i Erik. Bila je tako ponosna na njih kao i svi mi što smo ponosni na nju. Počivaj u miru, Ivana, saopštio je Donald Trump. Odrasla je u komunističkoj Čekoslovačkoj. Ivana Trump je bila borac, pobegla iz komunizma i prigrlila ovu zemlju. Učila je svoju decu hrabrosti i čvrstini, saosećanju i odlučnosti. Nedostajeće veoma svojoj majci, deci i desetoro unučadi, saopštila je porodica ne navodeći uzrok smrti. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.